Krize nema, barem za najviše zakonodavno tijelo u Republici Srpskoj. Narodna skupština obnavlja vozni park. Budžetom za ovu godinu je planirano i odobreno 170.000 maraka za nabavku 5 vozila. Prihvatljiva ponuda je bila 162.000 maraka, ali bez PDV-a. Ponuđač koji bude izabran uslovljen je određenim stvarima. Sve one koji su aplicirali na tenderskoj dokumentaciji obavezali da u cijenu koju će platiti uračunaju i dio starih vozila koji ćemo im predati, tako da to neće biti definitivno ni ta iznos od 162.000 konvertibilnih maraka koji ćemo platiti, jer će oni u smislu staro za novo, dakle, ali ne u nazivu tendera, znači nego samo u uslovima plaćanja, biti u obavezi da uzmu i 5 naših starih vozila, tako da smo se ponašali maksimalno, racionalno i transparentno. Prijavila su se 2 ponuđača. Prihvaćena je ponuda kompanije Autokomerc Banja Luka, koja je u vlasništvu porodice biznismena Jovana Vidovića. Škode će najvjerovatnije biti nova vozila. Ponuda kompanije Ideal Petrol Nenada Luburića, koji je zastupnik Forda, odbijena je uz obrazloženje da ne ispunjava određene uslove. Ideal Petrol se žalio komisiji za žalbe. Čeka se odluka. Tada će biti jasno kako će i kome vozila biti dodijeljena. Ako vam kažem činjenicu da postoje vozila koja su prešla preko 450.000 kilometara, onda bi jedan od kriterijuma vjerovatno bio, bez obzira da li se radi o rukovodstvu Narodne skupštine ili šefovima klubova koje koriste ta vozila, da se vozila dodijeljuju onima, znači, koje su prešle najviše kilometara i čije održavanje sada iziskuje najveće troškove. Ekonomska računica je nešto drugačija. Transparentnost je ključna. S jedne strane je veliko pitanje da li su to vozila koja su zaista zaslužila zamenu, da li su prešla neku kilometražu koja je odgovarajuća za zamenu, a ako jesu, onda je veliko pitanje da li su korištena za službene potrebe predsjednika klubova, odnosno klubova. Paralelno sa obnovom voznog parka u toku su i radovi u Skupštinskoj sali. Posao reorganizacije sjedenja poslanika, vrijedan blizu 59.000 maraka, dobila je firma Nova industrija Vrbas, čiji je vlasnik Ljubomir Ćubić, ujedno i vlasnik niskogradnje Laktaši. Zanimljivo je da se i druga Ćubićeva firma Nova Dipo Gornji Podgradci prijavila za isti posao i tražila oko 10.000 maraka više. Dvije firme istog vlasnika, tako da je jedna zasigurno morala da prođe. Zakon o javnim nabavkama BiH ne zabranjuje da se za isti predmet prijavi koliko firmi istog vlasnika. Međutim, stručnjaci kažu da prostora za sumnju u takvim situacijama uvijek ima. Ono što sam mogu da primijetim da je tenderska dokumentacija koštala 30 konvertibilnih maraka, što po zakonu je tenderska dokumentacija može da košta onoliko koliko kopiranje i dostava. To znači da ta tenderska dokumentacija morala da ima najmanje 300 strana. Konferencijski skupštinski sistem koštaće preko 700.000 maraka. Zanimljivo je da nije prošao Banja Lučki Lanako, koji je do sada dobijao skoro sve slične poslove u Republici Srpskoj i miljenike vlasti. Lanako je ovaj put pobijedila firma Telegrup. Telegrup sa nižom cijenom u odnosu na Lanako, oni su dali garancije da će posao izvršiti u uredno predviđenom roku, dali su garanciju na sve radove koji će uraditi. Majstori uveliko radi. Do jesenjeg zasjedanja sve bi trebalo da bude gotovo. Početkom septembra očekuje se testna faza za konferencijski sistem. Rezultati glasanja poslanika će biti u elektronskoj formi uz automatsko evidentiranje podataka o prisustvu sjednicama i pojedinačnim izlaganjima.